Minut za svetu Božju reč. Čitamo psalme. Drugi psalam je na redu. I sada čitamo 7., 8. i 9. stih. Slova su crvena, što znači da je ove reči izgovorio Bog i one su samo citirane ovdje u psalmu. Kaže ovako, kazat ću naredbu Ahajaha, govori David. On reče meni, ti si sin moj, ja te danas rodih. Ovo je jedan mesijanski tekst koji govori o, to kasnije imamo u Jevrejima, poslanici, gdje se govori o Hristu kao Božjem sinu, to jest utelovljenom Bogu koji je ušao u naš svet, ti sin moj, ti si, ja te danas rodih. Išti u meni, daću ti narode u nasljedstvo i krajeve zemaljske tebi u državu, udarit ćeš ih vozdenom palicom i razbit ćeš ih kao lončarski sud. Dakle, Hristos, Hamašija, božanski sin, jer on kaže, jer ide sin čoveči, u knjizi proroka Danila kaže, i videh nekog kao sina čoveče koji dolazi pred pradavnim, i tamo kaže u Danilovoj knjizi, u 7. poglavlju, sam i gledah, dokle se postaviše prestoli, 9. stih, i pradavni sede na kome beše odelo belo kao sneg i kosa na glavi kao čista vuna, presto mu beše kao plamen ognjeni, točkovi kao oganj razgoreo i reka ognjena izležaše i tecaše ispred njega i hiljade služaše mu i 10.000 po 10.000 stajahu pred njim. Sud sede i knjige se otvoriše i tada gledah radi glasa velikih reči koje govoreše onaj rog i gledah dokle ne bi ubijena zver i telo je se raščni i dade se da izgori ognjem i ostalim zverima uze se vlast jer je dužina životu beše im do određenog vremena i roka. I videh u vizijama noćnim i gle kao sin čoveči iđaše na oblacima nebeskim i dođe do pradavnog i stade pred njim. I ko je taj sin čoveči? I dade mu se svaka vlast i slava i carstvo da mu služe svi narodi, plemena i jezici i vlasti njegova vlast večna koja neće proći, carstvo se njegovo neće rasuti. Dakle, Hristos ima večnu vlast, večno carstvo koje se nikada neće rasuti. I kaže, išti u meni, daću ti narode u nasljedstvo i krajeve zemaljske tebe i tebi u državu i udarit ćeš ih gvozdenom palicom i razbit ćeš ih kao lončarski sud. I opis tog ispunjenja tog proročanstva koje je napisano evo pre 3000 godina, opis toga dolazi 1100 godina kasnije od Davida u vreme kada se opisuje Hristos u 19. glavi knjige Otkrivenja, gdje kaže za njega ovako, i videh nebo otvoreno i gle konj beo i koji sedješe na njemu zove se verni istiniti, sudi po pravdi, oči su mu kao plamen ognjeni, na glavi njegovoj krune mnoge, imaše ime napisano koje niko ne zna, do on sam i beše obučen u haljinu crvenu od krvi, ime se njegovo zove reč Božja, i vojske nebeske iđehu za njim na konjima belim obučene u svilu belu, iz usta njegovih iziđe mač oštar da njime pobije neznabošce i on će ih pasti palicom gvozdenom. Dakle, to ispunjenje je opisano 1100 godina kasnije, dakle, malo proširenje, i on gazi kacu vina žestokog gneva Boga svedržitelja i ima na haljini i na stegnu svome je napisano ime car na carevima, Melech Melehim, i gospodar Adon Adonim, gospodar nad gospodarima. Dakle, on je gospodar nad zemaljskim gospodarima i nad zemaljskim carevima. I zato imamo takav opis ovdje u 2. psalmu koji počinje zašto se bune narodi. Svi ti narodi koji se bune, Hristos će ih udariti gvozdenom palicom i razbit će ih kao lončarski sud u njegovom 2. dolasku. I zaista Bibliju kada je prevrćemo i čitamo naprijed i pozadi mi dobijemo odgovore, a svi odgovori se sažimaju u 2. slavnom Hristovom dolasku u vreme kada će biti uspostavljeno carstvo Božje. I zato je važno da razumemo ove detalje i ovaj mesijanski tekst koji se ovdje nalazi, on je naravno, kasnije ga imamo u Jevrejima poslanici, da sad to ne tražimo tamo. I bitno je da shvatimo da je Hristos naš car, naš stvoritelj, naš otkupitelj i njemu je predato u ruke sve. On je taj pradavnik koji je postao jedan od nas, koji se nije otimao da se isporedi s Bogom, nego je ušao u ljudski rod. I on kaže, ja i otac nismo dva, mi smo jedan. Dakle, to je potpuno jedinstvo
on je samo Bogo čovek, drugi Adam koji je došao da nanovo, da iskupi čovečanstvo i da ga nanovo stvori, što je opisano u starozavetnom i u novozavetnom tekstu. Imamo milion slika i detalja koje nam pomažu da to bolje shvatimo i bolje razumemo, da bismo služili njemu. Zato on i kaže, ja sam put, istina i život i niko neće doći ocu do kroz mene, jer nema drugog puta osim njega, jedinog silnog i moćnog našega spasitelja. Neka nas Bog blagoslovi da mi ne budemo među onima koje će on razbiti buf, gvozdenom palicom. Amen.